Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da će britanska rezolucija o Srebrenici uticati na Srbiju i region bez obzira na ishod glasanja u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, ali da će svaki pokušaj urušavanja Republike Srpske naići na otpor Srbije. Premijer je dodao i da će otpor Srbije britanskoj rezoluciji o Srebrenici biti politički miran. Srbija je dužna po Dejtonskom sporazumu da štiti Republiku Srpsku i taj posao ćemo obaviti čuvajući mir i stabilnost u regionu, rekao je Vučić. On je također dodao da će srpski narod ostati ponosan, ekonomski ojačati zemlju i u potpunosti pobediti. A ministarka bez portfelja zadužena za evropske integracije, Jadranka Joksimović, rekla je za Radio Televiziju Srbije da očekuje da će Angela Merkel tokom predstojeće posete pohvaliti Srbiju za ono što radi na planu unutrašnjih reformi i da ne očekuje nove uslove Nemačke. Uverena je da će Srbija do kraja godine sigurno započeti otvaranje poglavlja. Ona kaže da će to najverovatnije biti poglavlje 35 ili poglavlja 23 i 24. Želim da građani znaju da im nezavisno od visokih političkih tema imamo pripremljene izveštaje za brojna poglavlja i sve što Srbija treba da radi u procesu evrointegracija, mi to i radimo, rekla je Jadranka Joksimović. A Direkcija za izgradnju opštine Stara Pazova uspešno je završila projekat izgradnje nove ulice na potezu između ulica Vladimira Hurbana i Ćirila i Metodije. Posle obeležavanja horizontalne saobraćajne signalizacije, ulica je i puštena u rad. Sve je urađeno po planu projekta, potvrdio je u izjavi za Radio Televiziju Stara Pazova direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. Ova ulica uveliko će rasteretiti gužve koje se stvaraju u ulici Vladimira Hurbana zbog vrtića i doma zdravlja, a uporedo sa realizacijom kapitalnih projekata Direkcija za izgradnju vrši sanaciju i krpljenje udarnih rupa kao i asfaltiranje onih ulica u kojima je to neophodno. U Staroj Pazovi završene su ulice Janka Čmelika, Jasenskog, Šafarikova, Njegoševa, u Novoj Pazovi Pinkijeva, Omladinska, Despota Stefana Lazarevića i Industrijska zona. U Novim Banovcima sanirana je ulica Železnička, a u Starim Banovcima ulica Pere Čudanovića i Ive Andrića. U prisustvu članova porodica, rodbine, prijatelja i vernika juče je u porti hrama Svetog proroka Ilije održano opelo i sećanje na sve žrtve rata, a posebno na poginule u posljednjim ratovima na prostoru bivše SFRJ. Opelo su služili sveštenici crkve Svetog proroka Ilije, a ovom skupu sećanja prisustvovali su i Željko Vasiljević, predsjednik Udruženja ratnih vojnih invalida Srbije, i Goran Vranješ, zamenik predsjednika opštine Stara Pazova, Mile Kozlica, predsjednik Udruženja ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova, književnik Nikola Korica, čitao je odlomke iz svoje poeme, a gdje ćemo sada. U srednjim školama u Srbiji danas je počeo upis učenika za školsku 2015-2016. godinu. Raspored učenika obavlja kompjuter na osnovu uspeha u osnovnoj školi, rezultata na završnom ispitu, nagrada na takmičenjima i na osnovu tražene škole koju su osmaci upisivali kada su popunjavali listu želja. Upis će trajati danas i sutra. Konačan raspored po školama bit će objavljen 9. jula, a istog dana je i upis. U staropazovačkim srednjim školama ima još mesta u gimnaziji, na pojedinim smerovima tehničke škole i na smeru za trgovinskog tehničara u ekonomskom trgovinskoj školi. Čišćenje obale Dunava i izbor najjela u Starim Banovcima organizovalo juče Udruženje građana Volim Banovce u okviru akcije Dani Dunava. Mnogobrojni volonteri, ljubitelji reke, skupljali su smeće na potezu od spusta pored Medijusa do Starobanovačke crkve. Odnošenjem prikupljenog otpada i dodelom higijenskih rukavica i kesa, javno komunalno preduzeće Čistoća je podržalo ovu akciju. U kafančetu kod Nene i Peđe osmoro takmičara trudilo se da pripremi što ukusnije jelo po sopstvenom izboru, a po oceni žirija to je bila savijača na krompiru ili takozvano oko sela testo koje je napravila Smiljka Ilić iz Batajnice. U nastavku vesti govorimo o sportu.
Futbaleri Omladinca iz Novih Banovaca počeli su pripreme za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodina. Posle istorijskog uspeha i mesec dana odmora, trener Goran Dragoljić je ponovo okupio igrače i održao prvi trening. Novobanovčani će trenirati u Belegišu na pomoćnom terenu Hajduka 1925 Podunavca, a prvu prijateljsku utakmicu odigraće u subotu 11. jula protiv Donjeg Srema Pećincima. Danas će pripreme početi i fudbalski klub Dunav iz Starih Banovaca, koji se također takmiči u Srpskoj ligi. Prve treninge održat će i fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove, koji će početi pripreme za prvenstvo u Novosadsko-Sremskoj ligi. A vreme sutra tropski toplo, vetar slab jugoistočni, minimalna temperatura oko 19 stepena, maksimalna dnevna oko 35 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.